Iako od Evropske unije odranije nema jedinstvenog stava za uvođenje sankcija, pojedine zemlje bi mogle podržati potez Sjedinjenih Američkih Država. S druge strane, Velika Britanija nije dugo čekala. Nakon što je sankcije pozdravilo Britansko ministarstvo vanjskih poslova, oglasili su se iz Britanskog parlamenta. Velika Britanija treba da slijedi potez SAD da uvede sankcije Miloradu Dodiku. To je aktivnost koju možemo poduzeti za stabilnost Bosne i Hercegovine. Korupcija je prijetnja slobodi, demokratiji i miru u Bosni i Hercegovini. Na američke sankcije koje su uvedene Dodiku reagirao je i predsjednik Srbije, kazavši kako je zabrinut, ali i kako nije vrijeme za brzoplete reakcije. Aleksandar Vučić je poručio da namjerava razgovarati sa Dodikom i predsjednicom Republike Srpske, Željkom Cvijanović. Ja sam naravno veoma zabrinut zbog sankcija koje su uvedene predsjedniku Dodiku i nekim licima u Republici Srpskoj. Zabrinut sam zbog načina, još sam zabrinuti zbog obrazloženja. Posebno kada čujete obrazloženje da je alternativna televizija deo korupcionaškog sistema. O listi bez detalja teško je još utvrditi učinak, no prema praksi ranije donesenih sankcija i crnoj listi mogao bi biti zaustavljen dio platnog prometa, kaže ekonomistica Cenić. U tome ide prilog činjenica da se jedna centrala preko koje se vode sve platne transakcije nalazi u Sjedinjenim Državama. Pa vidi se zbog čega se izriču sankcije, od korupcije, od bogaćenja, od uzimanja javnih sredstava i tako dalje, to nekim ljudima nešto i znači. Znači to da ne verujem da će sve te zemlje koje blisko sarađuju sa Sjedinjenim Američkim Državama zarad svog ugleda i zarad saradnje sa Sjedinjenim Američkim Državama neće se sastajati sa tim licima, neće pozivati na sastanke. I ove sankcije Milorad Dodik bi mogao iskoristiti da sebe stavi kao žrtvu, a time bi, kako kaže Trifunović, ponovo dobio podršku biračkog tijela. Pogotovo što je Milorad Dodik već imao slične sankcije i nisu prouzrokovali ništa. Naprotiv, dobio još više političke moći. Njemu će služiti za homogenizaciju svog biračkog tijela. Međunarodna zajednica neće dobiti potrebnu satisfakciju. Ono što vidimo da je Amerika jedina u ovom, a Evrope nema. To znači da ne postoji jedinstvo evropskih partija. Listu sankcionisanih koju je objavio State Department, na koju su od jučer i Mirsad Kukić te Milan Tegeltija, odnose se na viznu politiku. Na toj listi je još od januara 2017. godine Milorad Dodik i još neke osobe. Ova vrsta sankcija prvenstveno podrazumijeva zabranu putovanja u Sjedinjene Države. S druge strane, sankcije koje objavljuje Ministarstvo financija SAD-a, odnosno Ured za kontrolu strane imovine, fokusirane su na imovinu. Od jučer su na toj listi Milorad Dodik, ali i alternativna televizija. Očekuje se da će se ta lista širiti u narednim danima.